Svetski dan energetske efikasnosti koji se obeležava na svetskom nivou od 1998. godine, grad Vršac je do sada obeležavao kroz učeničke edukacije u školama, a danas kroz promociju najvećeg realizovanog projekta energetske efikasnosti, projekat rekonstrukcije, racionalizacije i održavanje sistema javnog osvjetljenja, primjenom mera uštede energije sa LED tehnologijom na teritoriji grada Vršca. Pored ovog navedenog projekta, grad Vršac nastoji da i kroz drugi projekt utiče na povećanje energetske efikasnosti i očuvanje životne sredine, istakao je Slobodan Jovanov, član Gradskog veća za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Grad Vršac je pre 3 godine započeo primjenom formiranje baze energetske efikasnosti tako što je umrežio sve javne ustanove na teritoriji grada Vršca i počeo da prati potrošnju kako struje, tako vode i gasa i ostalih energenata. Ta baza je povezana sa Ministarstvom za energetiku i rudarstvo i predstavlja bazu za buduće neke elaborate i projekte po pitanju energetske efikasnosti. Prošle godine je završio, a početkom ove nove godine je i počeo sa realizacijom energetske efikasnosti po pitanju javne rasvete, koja je bila sa aspekta energetske i efikasnosti i zaštite životne sredine neefikasna sa velikom potrošnjom. U pitanju su bile živine sijalice, a zamenom tih istih, odnosno postavljanjem LED rasvete, došlo je do značajne uštede. Kada to govorimo po pitanju energije, to je smanjena potrošnja sa 370.000 kWh na 134.000 kWh, odnosno kada govorimo u dinarskoj vrednosti, račun za struju u prvom mesecu potrošnje, odnosno primjene novog sistema javne rasvete, smanjen je sa 4.365.000 na 1.385.000, odnosno za skoro 3 miliona dinara. Zamena uličnih svetiljki je sprovedena u sistemu javnog privatnog partnerstva i potpisan je ugovor na period od 12 godina gde očekujemo uštedu po pitanju samog potrošnje i održavanja od čak preko 70%. Grad Vršac, pored ovog najznačajnijeg do sada projekta koji je sproveo, svakako konkuriše i kod viših nivoih vlasti po pitanju projekata. Tako smo konkurisali i sa raznim objektima tipa poljoprivredna škola, osnovna škola Paja Jovanović, upravna zgrada 2. oktobra, zatim vrtić Čarolija po pitanju zamene stolarije, odnosno prozora, zamena kotlarnica i sistema grejanja koji su, ajde da kažemo, starijeg datuma, kako bi unapredili te zgrade i povećali energetsku efikasnost i po tom pitanju što se tiče zgrade. Kako je ovom prilikom istaknuto, grad Vršac će i u buduće kroz svoja strateška dokumenta, programe i projekte nastojati da iskoristi i privuče što više sredstava za sprovođenje mera energetske efikasnosti, kako iz domaćih, tako i stranih fondova.